Dobar večer, poštovani gledaoci. Nedavno smo u Centralnom dnevniku objavili prilog o Bošnjacima Kosova i Albanije. Oni sada preko svojih političkih predstavnika pokušavaju pokrenuti proces obrazovanja na bosanskom jeziku, a usto napominju da imaju velike probleme pri putovanju u Bosnu i Hercegovinu. Pokušavali smo sa Bosnom da uspostavimo kontakt u smislu tih knjiga, tih udžbenika. Uradili smo neke pomake na tome. Posle ovde u Ministarstvu za obrazovanje formiran tim ljudi koji će vršiti analizu knjiga koji dolaze iz Bosne i da li oni mogu da se koriste na Kosovu i da li trebaju dodatno da se adaptiraju. Trpi politika, trpi obrazovanje, trpi tržište, trpi ekonomija. Znači, trpi intelektualni sektor, trpi puno toga, razumete, mi smo praktično amputirani u odnosima sa njima u veoma velikom broju, znači, pravaca. Mi smo im prošle godine, znači, dva poslanika, otišli smo u Skoplje da uzmemo vizu za Sarajevo sa diplomatskim pasošom, bili smo odbiveni, znači, prosto je, ja nemam šta da kažem, razumete. Muftija Ljubljanski Nedžad Grabus očekuje da će muslimani ove zemlje do narednog Ramazana imati gotovi i funkcionalan objekat džamije koja je u izgradnji. Drugi dio kompleksa bi trebao biti gotov kada se za to stvore uslovi. Po svim propisima, pravilima ove države, ustavnom pravu, mi imamo pravo graditi Islamski kulturni centar. I mi se nikada nismo nikome ispričavali zato što smo tražili svoje pravo. Vjerovatno neki ljudi su to osjećali da mi trebamo pognute glave hodati i kazati, odnosno na svakom koraku se zahvaljivati zato što će nam neko izaći u susret ili pomoći da završimo neko ustavno pravo koje je garantirano svim građanima. U tom procesu koji je trajao i toj saj koja se zove gradnja Islamskog kulturnog centra u Sloveniji, teško je izdvojiti jednu osobu koja bi bila posebno zaslužna. Postoji čitav niz vrlo odgovornih, hrabrih, poštenih, demokratski opredeljenih ljudi koji su u Sloveniji. Cijeli taj proces kada se javno pokrenulo značajnije pitanje govora o džamiji, vrlo otvoreno stajali na strani islamske zajednice i zagovarali pitanje da se pozitivno riješi izgradnja, odnosno dobije dozvolu za izgradnju Islamskog kulturnog centra. Što se tiče okončanja Islamskog kulturnog centra, mi u osnovi trebamo još neki 10 do 12 mjeseci da zaključimo cijeli projekat kada govorimo o vremenskom periodu. Međutim, trenutno smo u jednoj fazi reorganizacije s obzirom da nemamo zaključenu finansijsku konstrukciju za izgradnju drugog dijela Islamskog kulturnog centra. Pokušavamo realizirati plan A. Ako ne bude moguće realizirati plan A, onda ćemo vjerovatno se prebaziti na plan B, da zaključimo džamiju i to što je potrebno da bi ona funkcionirala, a onda kasnije cijeli Islamski kulturni centar. A u nastavku pogledajte i ostale vijesti iz Bosne i Hercegovine, regiona i svijeta. Očekujemo da svi poslanici u Narodnoj skupštini RS-a na jedan ozbiljen način shvate ono što smo shvatili mi iz opozicije kada smo kreirali materijale koji su više nego dovoljni za smjenu vlade RS-a, rekao je predsjednik SDS-a Vukota Govedarica. Petar Đokić rekao je da za sada nema razloga da se vladajuća koalicija u RS-u mijenja, ali će od ponašanja koalicijonih partnera u budućnosti zavisiti njen opstanak. Govoreći o temi kako prevazilaziti izazove regionalne nestabilnosti, članovi asocijacije Krug 99 na današnjoj sesiji izrazili su ubjeđenje da će doći do novih sukoba ukoliko ne dođe do regionalnog ili evropskog saveza na antifašističkoj borbi i zaustavljanju neofašizma u regiji i Evropi. Službenici Uprave za indirektno oporezivanje u carinskoj ispostavi Gradiška pronašli su oko 6000 krivotvorenih parfema porijeklom iz Kine, koji su trebali ući u Bosnu i Hercegovinu. Protiv počinioca biće podnesen zahtjev za pokretanje prekršajnog postupka, saopćili su iz Uprave za indirektno oporezivanje. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine predložilo je pritvor za 7 osumnjičenih i mjere zabrane za 3 osumnjičenih u okviru akcije Master.
Postupajući tužilac Okružnog javnog tužilaštva Banja Luka predložio je mjeru pritvora za Aliju Hrustića iz Prijedora zbog postojanja osnovane sumnje da je počinio krivično djelo teško ubistvo. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović izjavio je da on sigurno neće biti mandatar za sastav nove vlade, da je izabrani predsjednik Aleksandar Vučić još nije donio odluku ko će to biti. Više od 70 učesnika mitinga Demokratske stranke Albanije zatražilo je ljekarsku pomoć zbog trovanja. Miting je održan jučer u Tirani povodom zvaničnog otvaranja predizborne kampanje. Vodstvo britanske premijerke Tereze May u odnosu na laboriste uoči vanrednih izbora u Velikoj Britaniji se iznenada smanjilo, a nakon terorističkog napada u Manchesteru javlja Reuters, pozivajući se na rezultate 4 ankete. Turska obalna straža je u proteklih 7 dana spriječila 423 migranta u ilegalnom pokušaju odlaska u Grčku preko Egejskog mora, a uhapšen je jedan krijumčar migranata na toj ruti. Francuski državljanin koji je prije 2 mjeseca bio otet u Kongu oslobođen je, saopćio je ured francuskog predsjednika Emmanuela Macrona. U Sarajevu je održana 12. po redu manifestacija Danah Hdname, na kojoj je svečano obilježena 554. godišnjica od uručivanja Hdname sultana Fatiha II. Mehmeda bosanskim katolicima, kojom su im garantovana prava vjerskog djelovanja i sigurnost. Dugogodišnji novinar Slobodne Bosne, Mirsad Fazlić, preminuo je sinoć u Sarajevu. Fazlić je u julu trebao napuniti 46 godina, a u redakciji Slobodne Bosne bio je zaposlen od 1999. godine. Ranije je radio u večernjim novinama, gdje je i počeo svoju novinarsku karijeru. Vrijeme i mjesto dženaze bit će objavljeni naknadno. Američki predsjednik Donald Trump sve više liči na svog prethodnika, Richarda Nixona. Trump reda skandal za skandalom na domaćoj sceni, a protekle sedmice izazvao je i nekolicinu njih na međunarodnoj sceni. Predsjednik Trump je na prvom zvaničnom putovanju u inostranstvu. 9-dnevni boravak od Saudijske Arabije, Izraela, Vatikana, Brisla do Sicilije je dobro došao predah od domaćeg političkog meteža izazvanog istragom o mogućem ruskom uticaju na predsjedničke izbore. Za tu istragu predsjednik kaže da je lov na vještice i njega osobno. Nijedan političar u povijesti, i to kažem uvjeren u to, nije tretiran gore i nepoštenije. Kontroverze vezane za Ruse pobuđuju sjećanja na ranije predsjedničke skandale. Najveći je svakako afera Watergate. Tadašnji predsjednik Richard Nixon, republikanac, pokušao je spriječiti istragu o provali u sjedište konkurentske, demokratske stranke. Kada su sve činjenice izbile na vidjelo, da bi izbjegao opoziv sa funkcije, odlučio sam podnijeti ostavku od sutra u podne. Predsjednik Ronald Reagan našao se 12 godina kasnije na rubu političkog ambisa zbog takozvane kontra-iranske afere. Njegovi najbliži saradnici osmislili su šemu, prodati oružje Iranu, time privoljeti Iran da oslobodi američke taoce, a novac od dobijenog oružja proslijediti pobunjenicima protiv vlade u Nikaragvi. Prije nekoliko mjeseci rekao sam Amerikancima da nisam trgovao oružjem za oslobađanje talaca. Srce i najbolje namjere još uvijek mi govore da je to dobro. Međutim, činjenice i dokazi govore mi da nije. Bill Clinton je 1998. godine mogao glasanjem u Kongresu biti drugi opozvani predsjednik zbog laganja u aferi sa Monikom Lewinsky, mladom pripravnicom u Bijeloj kući. Nisam imao seksualni odnos sa gospođicom Lewinsky. Bill Clinton je kao predsjednik preživio jer u Senatu nije bilo dovoljno glasova za opoziv. U sadašnjim kontroverzama nesumnjiv dokaz o tajnim kontaktima sa Rusima mogao bi po predsjednika Trumpa biti vrlo nepovoljan, štetan. To bi bilo toliko ozbiljno i toliko nedolično našim demokratskim procesima da bi moglo biti čak i gore od Watergate-a. Bez ikakvih naznaka ishoda ruske istrage, političke posljedice po predsjednika Trumpa ostaju neizvjesne. Imali smo značajnih istraga o postupcima ranijih predsjednika koje su upućivale na mogući kraj predsjedničkog mandata, ali su politički preživjeli. Kraj sadašnje priče još nije ispisan
i mi ne znamo gdje će nas sadašnja istraga odvesti. Predsjednik Trump fokusiran je ovih dana na diplomatiju. Nije isključeno da se istovremeno priprema i za dugu političku borbu kada se vrati u Washington. Na svu sreću bio je ovo još jedan miran dan, bar kada govorimo o vijestima iz naše zemlje. A ovo je bilo posljednje, majsko, nešto skraćeno izdanje Bosanskog vjesnika. U nastavku našeg programa slijedi izvrstan BBC-ev serijal Islam i nauka, a nakon toga nemojte propustiti i pogledati Da ti pođe ah uživo na Fejsu. Ostanite uz naš program, a ja vas pozdravljam do sljedeće nedjelje.